أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu koji je u svojoj knjizi rekao: sve milosni poučava Kur'an. Neka je blagoslov i mir našem prvaku Muhammedu koji je u svojoj izreci rekao: najčasniji pripadnici moga ummeta su nosioci Kur'ana. Neka je blagoslov i mir i njegovoj porodici i drugovima koji su postupali po zapovjedima Kur'ana. Allahu, učini nas najboljim nosiocima Kur'ana, onima koji postupaju po Kur'anu i koji neprestano Kur'an izučavaju. Učini da nam veličanstveni Kur'an na ovom svijetu bude čast i kruna, prilikom smrti ono što će naše duše uzdizati ka tebi u kaburu, ono što će nam sijati i svijetliti na sudnjem danu, ono što će nam predstavljati radost i veselje. Allahu, gospodaru naš, primi od nas hatmu, učenje Kur'ana i pređi preko onoga što je prilikom njegovog učenja od nas poteklo, kao što su greška, zaborav, nepravilno izgovaranje neke riječi, zamjena slova nekim drugim slovom, premetanje naprijed onoga što dolaze poslije, premetanje nazad onoga što dolazi ispred, dodavanje, ispuštanje, tumačenje koje odstupa od onoga kako si ti objavio, podozrivost, sumnja, prebrzost, presporost, brzanje, nepravilan izgovor, zastajanje na mjestu gdje nema zastajanja, uklapanje glasova gdje nema uklapanja, isticanje pojedinih glasova koje ne treba isticati na neodgovarajućem mjestu i izgovaranje dužine, udvostručenog glasa i izgovora sa hemzetom, osjetnog izgovora ili padežnog nastavka, pa nam upiši da smo sve to proučili u potpunosti, savršeno i bez ikakvog ustupanja u izgovoru. Oprosti nam naše grijehe, o gospodaru i vlasniče knjige, i ne kažnjavaj nas, o nas zaštitniče. Opskrbi nas dobrom onoga koga je učio, čineći to i svojim organima i srcem i jezikom. Obdari nas za ovu hatmu dobrom, srećom, radošću i sigurnošću, a ne zlom, nesrećom, lutanjem i griješenjem. Prije smrti nas probudi iz sna, nemara i lijenosti, obdari nas sigurnošću od patnje u kaburu, od ispitivanja munkira i nekira i od rastakanja našeg tijela na dan proživljavanja naše lica, učini svjetlim i oslobodi nas od džehennemske vatre. Našu knjigu nam daj u desnu ruku, lahkim nam učini obračun, naša dobra djela na vagi učini teškim, daj stabilnost našim nogama na sirat čupriji. Nastani nas u džennetsku sredinu, obdari nas time da budemo u susjedstvu sa Muhammedom a.s. Počasti nas susretom s tobom, o presuditelj. Daj nam sve ono zašto smo te molili, je bilo tajno ili javno. I daj nam još više iz tvoje obilne dobrote, darežljivosti i plemenitosti, o milosti i sve milosti. Allahu, blagoslovi Muhammeda, posjednika vjerozakona i dokaza, milošo tvoja, o najmilostiviji milostiće. Allahu, okiti nas ukrasom hatme Kur'ana, počasti nas čašću hatme Kur'ana, obdari nas ugledom hatme Kur'ana, uputi nas uputom Kur'ana, zaodijeni nas odorom Kur'ana, naš ovosvjetski život okončaj učenjem Kur'ana, naše kabure osvijeti svjetlom Kur'ana, proživi nas u društvu sa ljudima Kur'ana, oslobodi nas džehennemske vatre razgovorom Kur'ana, uvedi nas u džennet čašu Kur'ana, daj nam visoke stupnjeve dobrotom Kur'ana i sačuvaj nas od svih ovosvjetskih iskušenja i ono svjetske patnje čašu Kur'ana, o posjedniče dobrote i dobročinstva. Allahu, obdari nas za svaki proučeni harf iz Kur'ana slašću, za svaku riječ počašću, za svaki ajet srećom, za svaku suru spasom i za svaki džuz nagradom. Allah blagoslovio našeg prvaka Muhammeda, njegovu porodicu i drugove, mirisne i čiste.
Allahu ne ostavi nam ni jedan grijeh, a da ga ne oprostiš, niti brigu, a da je ne otkloniš, niti bolesnog, a da ga ne izliječiš, niti dug, a da ga ne vratiš, niti ovo svjetsku potrebu, a da je ne ispuniš, o najmilostiviji i milostiće. Allahu, oprosti vjernicima i vjernicama, ujedini njihova srca, popravi njihove međusobne odnose i pomozi protiv tvog i njihovog neprijatelja, o Bože svih svjetova. Allahu, pomozi naše zapovjednike, učenjake i pomagače veličanstvenim Kur'anom i ne daj nevjernicima vlast nad vjernicima. Allahu, ojačaj islam i muslimane, te pomozi i uzdigni riječ istine i vjere. Allahu, porazi naše neprijatelje vjere i uputi nevjernike, griješnike i mnogo božce na pravi put. Allahu, nagradi svjetlo od onoga što smo proučili iz veličanstvenog Kur'ana, dostavi duši prvaka vjerovjesnika, dušama njegove porodice, dušama svih njegovih drugova i sljedbenika njegovih drugova, dušama naših očeva i majke, braće i sestara, očevi, braće i sestara, majkini, braće i sestara, dušama onih koji su nas nečemu poučili ili nam dobro učinili, dušama svih vjernika i vjernica uopće. O gospodaru svih svjetova, posebno duši onoga zbog koga je ove hatme zapravo su proučene, sabahska, podnevska i kindijske mukabela, dakle svim vakifima i svima onima koji su doprinijeli i doprinose unapređenju ove džamije i ovoga džamata. Allahu, primi našu dovu zaslugom te vrata Zebura i Džila i Furkana i čašu našeg vjerovjesnika Muhammeda u zadnjem vremenu. Allahu, ovu našu hatmu učini blagoslovljenom i nagrađenom, a ovu našu dovu uslišanom, da povodom njenog učenja oprostiš naše grijehe, pokriješ naše sramote, otkloniš naše brige, sačuvaš nas od džehennemske vatre i njegovi, i njenim blagoslovom nas uvedeš u kuću konačnog boravišta, o ti koji smjenjuješ noć i dan. Allahu, primi od nas ovu dovu, kao što si primao i od vjerovjesnika, bogobojaznih, šehida i dobrih, milošću tvojom, o najmilostiviji milostniče. Za učinjeno nam dobro, Allah nagradio našeg prvaka, Muhammed a.s. sallallahu alaihi wa sallam, onim što mu dolikuje. Neka je čist tvoj uzvišeni gospodar od onoga što mu pripisuju oni koji griješe i ne znaju. Neka je mir i blagoslov na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sve prethodne učače, otkad je ova kabela, li bolje da je Fatiha.
Ja sam pripremio govor, ali sasvim je nešto drugo što osjećamo sada nego ono što je prije. Ja bih samo rekao da uzeo jedan primjer, da poznati René Guénon, Francuz koji je živio i umro u Egiptu, koji je 30 godina istraživao komparativne religije, završio svećenicom da suvremeni čovjek mora se naći u Kur'anu, mora odrediti sebe u Kur'anu. A kur'anski ajet, kojeg sam citirao na početku dove, zapravo je sve rečeno kroz dovu. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Kad bi ovaj Kur'an bio objavljen planinama, recimo sljemenom, on bi se od straha tresao od straha. A ko smo mi kada Allah Dželešanuhu spušta meleka Džibrila do Muhammeda alejhi selam objavljuje Kur'an, zapravo se upušta u dijalog sa čovjekom i čovjek je opet neposlušan, neće opet da odredi sebe u Kur'anu. Mi smo potvrdili kroz mjesec Ramazan, a to je zapravo najbolje, najveći dobitak da u mjesecu Ramazanu približimo se Kur'anu, a time i Muhammed alejselamu, jer čovjek kada se odredi u Kur'anu, bez obzira gdje živio, djelovao, on ostaje u islamu, a zapravo to je najvažnije, da musliman sa svojom porodicom ostaje u islamu. U tom smislu ovo učenje što smo učili od Mukabele u mjesecu Ramazanu, to je u tom smislu za naš napredak, za napredak naše zajednice, za naše roditelje koji su nas uputili dovama, za naše učitelje, za našu rodbinu, za cijelu zajednicu i za Muhammed, za ummet Muhammeda alejselam. Na kraju uvijek ono što preostaje, kao što sam i sinoć rekao, to su dove, upućivati Allahu Dželešanuhu, dove da prije svega naše učače nagradi u ovih 30 dana, kako na seulskoj mukabeli, tako na ikindijskoj mukabeli i na ženskoj mukabeli svakako. Imame našeg Hafiza Abdullah Karabađaka koji nam svakog Ramazana malo daška istambulskog, imama Nebudin Efendije, Mirza Efendija koji je bio i mutekif u zadnjoj 10 dana Ramazana, Allah Dželešanuhu posebno da ga zato nagradi, naš tarik, uvijek kažemo najstarijih članove ove grupe učača Mukabela, u smislu postažu, Haris Efendija, Mersad Efendija, Alen Efendija, Rahim Efendija, Nedim Efendija, Halid Efendija, praktikant, naši muezini, Amar, naša djeca iz Mekteva, Ahmed i Mustafa Ali, koji su zaista posebno su uljepšali ovaj Ramazan u Mukabelu, i isto tako naš praktikant Idris Efendija. Molim Allaha Dželešanu da je zato nagradi, mi ne možemo nagraditi koliko god, evo kao što se obvinuo i predsjednik je dr. Zim, ove godine smo im kupili, su nam kupili po dobrom košulju, i naravno Allah Dželešanu neka ih nagradi iz obilja svoga. Naravno i sve vas koji ste slušali, koji ste pratili, ono što mogu reći da je ovogodišnja Mukabela sigurno bila bolja od prethodne, bilo je nas više na Mukabelama, i ono što je najbitnije, a to je svrha i cilj Mukabele, da učači svake godine budu bolji u svom učenju. To mogu zasigurno potvrditi, da naši učači su iz godine u godinu sve bolji i bolji. To je vrlo važno. Ono što nam preostaje, isto tako kao što smo čuli u dovi, da su ove hatme poklonjene prije svega posebno našim vakifima koji su svojim životima utkali svoje živote u izgradnji ovoga centra, ove zajednice. Stoga još jednom molim da zajedno, posebno za njih, da proučimo jednu fatihu, Libalillahi al-Fatiha. Ne znam, valjda da svake godine bolje što zaboravio, valjda nisam zaboravio. Molim Allaha Dželešanuhu da nas uputi na njegovom putu, na pravi put.